Posle ostavke direktora Beogradska filharmonija sinoć je u Kolarčevoj zadužbini održala koncert sa izraelskim violinistom Hagaj Šahamom. Koncert je pored vrhunskog muzičkog doživljaja doneo i neka iznenađenja. Ovako su pre početka koncerta članovi filharmonije i publika pozdravili direktora u ostavci Ivana Tasovca. Znam da je gospodin Tasovac sateran u čašak, jer je činjenica da njegovi muzičari imaju tu platu koju je on naveo. I to jeste sramota za državu kao što je Srbija. Mislim da bi muzičari stvarno trebali i više da se u ovoj državi poštuju, jer oni su ipak naši ambasadori i naši predstavnici i osvajaju i nagrade za našu zemlju. Prvi čelista Aleksandar Latković podsjeća da je Tasovac tokom 8 godina uzdigao filharmoniju na najviši nivo i da muzičari uprkos niskim platama i dalje nastavljaju da drže koncerte. U proseku počinju na 30.000, a muzičari Beogradske filharmonije koji su se, evo, uključujući mene, volim da govorim u svoje ime, puno njih koji sede na prvim pultevima, školovali u inostranstvu, vratili, rade svoj posao najbolje što mogu, kako bi to skromno rekli, a neskromno rade vrhunski. Sam Tasovac nije želeo da spekuliše kako će se situacija u filharmoniji dalje odvijati. On ističe da je umetnost važnija od politike i da će filharmonija nastaviti da održava koncerte po predviđenom planu. Sljedeći petak je koncert koji će biti posvećen uspomeni na Zorana Đinđića. To je svake godine filharmonija, pošto jedini koncert koji smo za ovo vreme otkazali je bio upravo u nedelji kada je ubijen pokojni premijer. Ministarstvo kulture, podsjećamo, saopštilo je da sa žaljenjem prihvata ostavku Ivana Tasovca, ali da zbog finansijske situacije nije u mogućnosti da zaposlenima podigne plate za 100% kao što je on tražio. Danijela Simeunović, televizija Pink.